Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Slijedi priča Sveti Petar, ključevi od raja. Sveti Petar rođen je oko 30. godine u Izraelu, u židovskoj obitelji Jone, Ivana, u ribarskom selu Julii, koje kasnije postade gradićem Betsaida, nedaleko od rijeke Jordan, dok prolazi usred Galilejskog mora. On je živio u kući, u blizini jezera, u Kafar Naumu, 10 km od Betsaide. On je bio ribar, te ga je jedanput dok je lovio ribu Isus Krist zapazio i rekao mu: "Pođi sa mnom, učinit ću te ribarom ljudi." Pravo ime Svetog Petra bilo je Šimun, a Isus ga je prozvao Petrom, što na grčkom jeziku znači stijena, jer mu je on namijenio vodeću ulogu u crkvi. Kada je Isus upitao svoje prve učenike apostole: "A vi, što vi kažete, tko sam ja?" Petar mu je rekao: "Ti si Krist, pomazanik, sin Boga živoga." Sveti Petar je potom propovjedao i liječio bolesne ljude, a zbog svog propovjedanja i preobraćanja ljudi on je bačen u tamnicu. No, iz tamnice ga je izbavio anđeo, koji je Svetog Petra kroz vrata tamnice izveo i pored četiriju stražara, pa ga je on odveo do Markove kuće. Potom je Sveti Petar otišao iz Jeruzalema. On odlazi u Cezareju, rimskom građaninu Korneliju i navješta mu evanđelje, te time po prvi put kršćanstvo izlazi iz židovskog kruga. Nakon uskrsnuća Isusa Krista, Sveti Petar je bio svjedokom praznog Isusovog groba. U Rimu, carskom gradu, Sveti Petar je bio prvi biskup, papa. Međutim, tu je on bio optužen da je bacio urok na jednu od carevih ljubavnica, pa je on odlučio pobjeći. No, na njegovom putu bijega ukazao mu se Isus, te ga Sveti Petar upita: "Kamo ćeš, gospodine?" A Isus mu odgovara: "U Rim, da me opet razapnu." Spoznavši znak Božje volje, Petar se vraća u carski grad, gdje opet bude uhićen, bačen u tamnicu, mučen i razapet na križu oko 64. godine u Rimu. Dakle, Sveti Petar je razapet u Rimu za vrijeme vladavine rimskog cara Nerona. A stoga, jer se je Sveti Petar osjećao nedostojnim da umre razapet na križu poput Isusa Krista, kojega je on u svojemu životu tri puta porekao, on moli svoje pogubitelje da njegov križ i njegovu glavu okrenu prema zemlji, tako da njegova smrt ne bude istovjetna sa Isusovom smrti na križu. I od tada se prevrnuti križ zove Petrovim križom. Sveti Petar je od Isusa u evanđelju dobio ključeve od nebeskog kraljevstva. U zaštiti Svetog Petra su crkva, Rim, pape, ribari, pekari, mesari, graditelji mostova, brodograditelji, urari, postolari, gladni ljudi, zidari. Prema katoličkoj doktrini, direktni apostolski nasljednik Svetog Petra je papa. U Zagrebu, u Vlaškoj ulici, nalazi se župa i crkva Svetog Petra, Isusovog prvog učenika, apostola u obliku monumentalnog križa. Na grobu Svetog Petra u Rimu izgrađena je najpoznatija crkva kršćanskog zapada, veličanstvena bazilika Svetog Petra. Sveti Petar, latinski Petrus, jedan je od prvih učenika apostola Isusa Krista, rimski biskup i prvi papa, kršćanski svetac. Spomendan Svetog Petra i Pavla slavimo 29. lipnja, kada se prisjećamo Isusovih prvih učenika, apostola Petra i Pavla, pogubljenih u Rimu. Do sljedećeg susreta. Bog!